أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا samilosnog, samilosnog. Mi ćemo ti zbilja dati da pobjediš pobjedom jasnom, da bi tebi Allah oprostio ono što je od krivica tvojih prethodilo i što je poslije uslijedilo i da bi svoju blagodat sprem tebe upotpunio i pravim putem te uputio i da bi te Allah snažnom pomoći pomogao. On je onaj koji je smiraj u srca vjernika spustio, da bi vjerovanje na vjerovanje svoje povećali. Allahu pripadaju vojske nebesa i zemlje. Allah sve zna i mudar je. Istinu je rekao uzvišeni Allah. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Uvaženi muftija Tuzlanski Vahide Efendija Fazloviću, glavni imam u Međlisa Islamske zajednice Brčko Mustafa Efendija Gobeliću, poštovani učesnici programa, prisutni i dragi slušaoci i gledaoci radija i televizije Bir, eselamu aleikum. Pratite program Povratak u rodno mjesto. Nalazimo se na području muftijstva Tuzlanskog u Međlisu Islamske zajednice Brčko. Večeras ćemo se u džamiji džemata Ivici podsjetiti na jedan od značajnijih datuma koji u povijesti islama obilježavamo uz Ramazan, a to je dan Fetha, oslobođenja Meke. Brčko i Bošnjaci u ovom gradu svjedoče o ljubavi i privrženosti prema zavičaju i jedan su od lijepih i uspješnih primjera povratka u rodni kraj i domovinu. Poruke Fetha večeras će uputiti i zaslanik Rejsul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Dovu na kraju programa proučit će glavni imam Međlisa Islamske zajednice Brčko, Mustafa Efendija Gobeljić. U ukazivanju o Fethu muslimani nalaze nepresušnu inspiraciju, jer to je priča o upornosti, neodustajanju, istrajnosti u borbi, velikodušnosti u pobjedi i zahvalnosti uzvišenom Bogu. I ovdje, na ovom mjestu i ovom vremenu, podsjećamo se na te velike pobjede, a uistinu je najveća pobjeda koju je poslanik izvojevao toga dana bila pobjeda nad srcima, crpeći snagu i nadajući se milosti koju dragi Bog obećava istrajnima u ovim blagoslovljenim danima. Kada je vidio muslimanske borce kako ulaze u grad, Ebu Sufjan je rekao, on, Muhammed, ne osvaja kapije, kuće i imanja, već osvaja ljudska srca i duše. To je potpuna pobjeda. Muhammed je kruna neba, Kur'ana, ummeta, svih svjetova i ljudi s kraja na kraj svijeta. Mevlaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Vjerovjesnik bistru vodu odmutne razluči, dobro ti i lijepom brojni umet poduči. Mevlaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Gospodaru, držimo se te riječi, uže od vjere.
neće presjeći. Mevlai salli wa sallim daiman ebeda ala habibike khairil khalqi kullihimi. Naše želje dragom biću prenesi, a grijehe ti oprosti, ravnatelju nebeski. Meula je salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihimi. Meula je salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihimi. Država i domovina, zavičaj i dom, trajne su vrijednosti i kategorije koja određuju ljudska bića. Čovjek bez domovine je kao drvo bez korijena, dijete bez majke, ptica bez krila, nesiguran je na svom tlu, zagrlio bi, ali nema koga, letio bi u visine, ali ne može. Domovina i zavičaj se ljube, država se gradi i uspravlja. Država su ljudi, institucije, poredak, pravo i tako željena pravda. Domovina i zavičaj su ljubav, snovi, djetinjstvo, majčina, bešika i šamija, očev brižni pogled, bratovi, sestrinski osmijeh i zagrljaj. Državi duguješ i od nje uvijek nešto tražiš i očekuješ. Domovini se daje, od nje se ne uzima. Ona je dio tebe. Kroz tvoje vene teku njezine rijeke i potoci. I pokušat uzeti nešto od nje, znači uzeti dio sebe. Na državu možeš biti ljut. Može ti ne dati nešto na što polažeš pravo. Domovinu možeš voljeti ili ne voljeti. Nositi je u srcu ili ne. Vratiti joj se ili je napustiti. Do tebe. Ramazanski događaj ili trajna ramazanska pouka umetuje Fethul Meke, oslobođenje Meke. Ovaj događaj izbio se 20. dana mjeseca Ramazana 630. godine po miladu ili 6 godina nakon historijske bitke na Bedru. Fethul Meke je događaj od izuzetnog historijskog značaja koji je i površnim poznavaocima historije islama poznat. Međutim, simboličko i transhistorijskog značenje ovog događaja je mnogo važnije.
Povratak Muhameda alejhi selama i ashaba u Meku ili muslimanski povratak u Meku sukusira u sebi gotovo sve ključne dimenzije islama koje on sadrži. Muslimanski povratak u Meku objedinjuje pravo i pravdu, poredak i državu, odlučnost i ljubav, trijumf i dostojanstvo, milost i milosrđe. Historijski je poznato koliko je ovaj vojni pohod bio logistički, obavještajno i organizacijski zahtjevan poduhvat. Muhammed alejhi selam je u ovom vojnom pohodu imao oko 10.000 boraca. To je respektabilna vojna sila i za mnogo veće i snažnije države tog doba. To se nije moglo dogoditi bez izgradnje države i poretka, bez pravde i pravičnosti, bez masovne podrške mnogobožačkih Arapa jednoj novoj i čistijoj ideji. S druge strane, organiziranje jednog ovako zahtjevnog poduhvata svjedok je i odlučnosti i snage, te ljubavi za rodnom grudom. Ne samo poslanika Muhammeda alejhi selam, nego i njegovih pomagača i sljedbenika. Ali ono što ovom događaju daje posebno veličanstven obol jeste njegov konac i završetak, a u našem narodu se kaže konac djelo krasi. Muslimani su oslobodili Meku bez gotovo i jedne žrtve. U stvari, nekoliko žrtava je palo samo na jednom krilu kojeg je predvodio slavni vojskovođa Halid ibn Velid. I taj incident je bio isprovociran. Meka je bila rodna gruda i zavičaj našeg poslanika, mjesto koje je on najviše volio. Ali istovremeno, Meka je bila i mjesto najvećeg otpora islamu i muslimanima, mjesto muslimanskog stradanja i progona. Samo 8 godina nakon vlastitog progona, Muhammed alejhi selam se triumfalno vraća u Meku kao njen oslobodilac. Vraća se u voljeni grad, u zavičaj, ali ovaj triumfalizam je bio do tada nečuven i nepoznat. Osvajači su do tada razarali gradove i naselja, pljačkali imovinu neprijatelja i odvodili u roblje one koje su pobjeđivali. Poslanik islama u Meki demonstrira triumfalizam uz dostojanstvo i milosrđe. Sva bogatstva ovog svijeta ujedinom bih času dao. Kad bih Meku gledao, pored Kjabe kad bi stao, Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bih ušao, na seđdu bih rabu pao. Sa suzama u zikiru, vječito bih tu ostao. Allah, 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 ja Allah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Na Arefat kad bih stao, u dovu bih stvorio se.
uza nosu do vječnosti svome rabu molio se Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah, Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bih Zemzem vode pihno, teret duše ja bi skino. Lebejk srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Allah, Allah, Allah. Ja Allah, daj da vidim Bejtullah, Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah, Allah, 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 ja Ne znam otkad si, ne znam dokad si, ali znam da moja si. Od Kulina Bane i ranijih dana, na obrvama rijeka, u dlanu planina, topla i mehka, moja Srebrenica, moje Podrinje, Krajina i Hercegovina, moja domovina Bosna i Hercegovina. Moja si jedina domovina. U tebi su svi moji tragovi. Sva moja padanja i ustajanja, osmijes i jecaj. Moje jučer, moje danas, moje sutra. Po tvojim su ledinama moji preci, na tvojim stazama, moji potomci. Svakom si putu mjesto vraćanja, svakom sjećanju mjesto konačenja, moja si jedina domovina. Poznato je da je nakon čišćenja Kabe od idola i riječi ezana kojeg je proučio Bilal, a koje su odjekivale Mekanskom dolinom, Muhammed alejhisselam okupio narod Meke u haremu Kabe. Iako su se potajno nadali njegovom oprostu, dah u njihovim grudima je zastajkivao. Iz straha od odmazde za sva zlodjela koja su činili poslaniku i njegovim ashabima. Pa ipak desilo se ono najbolje za njih. Bolje nego što su mogli i očekivati, a mnogo bolje nego što su zaslužili. Na poslanikovo pitanje upućeno njima, hej vi ljudi u Meki, šta mislite šta ću vam danas uraditi? Oni su odgovorili, o brate i sine plemenitog brata, samo nam dobro možeš uraditi. Ipak, dah im je zastao u grudima od straha za izricanje kazne. Poslanik Islama im u potpunom tonu dostojanstva i milosrđa uzvrati. Mogu vam kazati samo ono što je moj brat Jusuf rekao svojoj braći koja su se o njega ogriješila. Idite svojoj kući, vi ste slobodni. Sa ovim je naš poslanik nama i čovječanstvu pokazao ono pravo, veličanstveno lice Islama. Ne odustajem i vraćam se. Ljubim svoj dom i zavičaj. Volim ljude i praštam im. Dostojanstven sam
i pun milosrđa kada pobjeđujem. Ramazan sa svojim posebnim ibadetima, sa osebujnom duhovnom raskoši, sa podsjećanjem na najvažnije značenske aspekte ovih važnih historijskih događaja, neiscrpna je inspiracija vjernicima na njihovom putu usavršavanja svoje vjere i duhovnog krijepljenja. Autor dr. Mustafa Gobelić. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Hu Allahu Ekber, Allahu Ekber, Wa illahi l-hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Hu Allahu Ekber, Allahu Ekber, Wa lillahi l-hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Hu Allahu Ekber, Allahu Ekber, Wa lillahi l-hamd. Slijedi obraćanje izaslanika Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini muftije Tuzlanskog Vahida Efendije Fazlovića, koji će kazati poruke koje trebamo crpiti iz ovog u povijesti Islama značajnog događaja. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvalu iskazujemo Allahu uzvišenom. Svoj salavat i selam predajemo Muhammedu, posljednjem Allahovom poslaniku, njegovoj porodici, ashabima i svim njegovim sljedbenicima. Zahvalni smo Allahu Dželešanuhu na časti koju nam je ukazao sa Mubarek Ramazanu. Našim predanim postom i drugim ibadetima u proteklih 20 dana ovog blagoslovljenog mjeseca žudjeli smo za Allahovim rahmetom i magfiratom. Nadamo se da smo svoje ramazanske ibadete upotpunili, iman i takvaluk učvrstili i da smo se plemenitim plaštom Allahove milosti i oprosta zaugarnuli. Ako se tako u ovom 20. danu osjećamo, mjeseca Ramazana osjećamo, onda smo postigli veliki uspjeh i pobjedu. Dosegnuli smo naš fet, poslije kojeg slijedi oslobođenje, sigurnost i zaštita kao jedinstvena nagrada u presvjetloj noći kadra u okrilju istine Kur'ana časnog. Draga braćo i sestre, cijenjene naše džematlije Međlisa Islamske zajednice Brčko ovoga džemata, uvaženi Mustafa Efendija, glavni imamu, imami, radosni smo što smo zajedno s vama u ovom velikom ramazanskom danu u kojem nastojimo da primimo mnoge mudrosti i značenja
Fetha. Zadovoljstvo mi je što svima vama mogu prenijeti selam poštovanog Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein Efendije Kavazovića, kao i njegovu želju da vas gospodar plemeniti u ovom odabranom mjesecu blagoslovi najljepšim blagoslovima. Danas se sjećamo jednog od Muhammedu alejhi selam najdražih trenutaka oslobađanja njegovog rodnog grada Mekke 20. Ramazana 630. godine. Od tada je ovaj blagoslovljeni grad Mekka, Mukerrema, postao duhovno središte svih muslimana, a dan fetha simbol uspjeha, napretka i trajanja. Na to ukazuje i činjenica da su dvije kuranske sure objavljene i imaju svoju vezu sa poslanikovim alejhisselam fethom. U kuranskim poglavljima En-Nasr i El-Feth prepliču se dubokosežni smislovi ova dva pojma po kojima su one nazvane. Sličan odnos između njih nalazimo i u nekim drugim kontekstima Kur'ana i Kerima. Nasr je Allahova plemenita pomoć, a feth je čovjekova, ljudska pobjeda i uspjeh. Sura Feth, odnosno pobjeda, Muhammedu alejhisselam je objavljena od njegovog gospodara 2 godine prije oslobađanja Mekke. U njoj se najavljuje uspjeh i pobjeda jasna, inna fetahna leke fetha mubina. U prvim ajetima se obznanjuje da je snaga duha najčvršća osnova. Čine je iman u srcima ljudi koji se Allahovom voljom stalno učvršćuje. Huvellezi enzele sekinete fi kulubil mu'minine li jezdadu imane mea imanihim. Zatim, oprost grijeha, upotpunjenje blagodati, Allahova uputa jasna, njegova pomoć neizmjerna, kako se i nahodi u ovim početnim ajetima ove sure, li jagfire leke Allahu, ma te kademe li bi zembike, va ma te eharba jutime nija metehu alejke, va jehdijeke sirata mustaqima, va jen sureke Allahu, nasren aziza. Usto zajednica muslimana je složna, predana ibadetima, njezini članovi su aktivni i odgovorni, stremeći Allahovoj nagradi i zadovoljstvu. Iz poruke ove sure se vidi da je poslanikova alejhisselam zajednica stasala. Medinsko društvo se razvilo i pokazuje zrelost. Važne odluke se pripremaju. Nepotrebna žurba i uznemirenost su prevladane. Cilj se ni za jedan tren ne gubi iz vida, ali put koji njemu stremi zahtijeva mudrost i strpljenje. U svemu tome nahodi se duboka, čista vjera i ljudska plemenitost. Ovakva generacija je najuzornija generacija. Kako Kur'an i Kerim kaže, najbolja generacija koja se pojavila na licu zemlje. Ona mora biti uzor svim generacijama muslimana do dana današnjega, do našega vremena. Takvom zajednicom
zadovoljni su Allah Želešanu i njegov poslanik. Lekad radi Allahu anil mu'minin. Članovima takve zajednice Allah Želešanuhu ulijeva smirenost u njihova srca, u njihove umove, fe enzele sekinete alejhim. Takvoj zajednici Allah Želešanuhu navješćuje pobjedu kada god su iskušani, ve thabehum fethan kariba. Takvoj zajednici Allah Želešanuhu obećava svoj oprost i obećava svoju trajnu nagradu. Ve'adallahu ladina amenu ve amila salihat minhum makfiraten ve eđen azima. Zato se u takvoj zajednici događaju neprestano promjene na bolje. Posjetit ćemo se nakon fetha. Dvije godine je prošlo, a cijela Arabija je bila slobodna. Allah Želešanuhu u drugoj jednoj svojoj suri kaže Ida dža'e nasrullahi vel feth, vrejten nase edhulune, fidini lahi afvađa. U Allahovu vjeru će ulaziti ljudi u skupinama. To je gledao Allahov miljenik. To se događalo pred njegovim očima. Teklo je to veoma brzo. Zato je zadovoljstvo u srcima vjernika predvođeni Allahovim poslanikom i uvijek je tako u svakom vremenu. A onda ne izostaje zahvalnost Allahu Dželešanuhu, veličanje njegovog imena i vođenje računa o svojoj duši. Da se čuva vlastita duša, vlastito biće od grijeha. Muhammed a.s. poručuje, kada vidite dobro, podržite ga. Pohrlite dobru. Kada se otvore vrata dobra, požurite da uđete na ta vrata. A kada vidite zlo, udaljite se od njega. Nemojte mu se približavati, pa ćete biti plemeniti i ispravni. U ramazanskom mjesecu se s posebnom pažnjom okrećemo našoj braći i sestrama koji su se nakon agresije i teških kušnji vratili u svoj dom i zavičaj. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je i Bedr i Fetr, pored svih drugih njihovih odlika, učinila simbolom veze i solidarnosti s džematima naših povratnika. U tom pogledu je osvjedočeno opredjeljenje da se svijest kod svih nas o ovoj potrebi neprestano jača i razvija, a što predstavlja veliko ohrabrenje među imamima i džematlijama u tim dijelovima naše domovine. Zato smo danas u povodu fetha u ovom gradu u kojem su Bošnjaci nakon velikih kušnji i stradanja, zuluma koji je načinjen u ovom gradu, obnovili svoj dom i ojačali temelje svoje domovine. Ovo je zasigurno jedan od svijetlih primjera bosanskog fetha koji obnavlja našu samosvijest, jača nas u ideji fetha, u istrajnosti da čuvamo slobodu i sigurnost života u svakoj našoj porodici i cijeloj našoj domovini. Ono što je također važno, feth je uvijek i velika moralna pobjeda. To je povijesna, realna pobjeda, ali je i trajna moralna pobjeda. Feth je moralni čin. Tako je to bilo kod fetha Mekke. Takav je i naš bosanski feth. Isključuje svaki vid nepravde i nasilja. Isključuje osvetu. Takav je posvjedočen od našeg naroda u dostojanstvu.
u besprijekornoj čistoti pred licem svih ljudi i svih naroda svijeta. Stoga, cijeljena braćo i poštovane sestre, u ovom velikom ramazanskom mubarek danu, u ovoj večeri nakon fetha, u ovoj našoj osobitoj inspiraciji upućujemo dovu našem gospodaru, stvoritelju svih svjetova, da nam podari svoju veliku milost, da nam podari pravi put, da nas učvrsti na tom putu, da nam Allah Dželešanuhu omili naše vrijednosti, da ih prenosimo na naše potomke i da trajno budemo vezani za naš din i islam i za našu domovinu, našu zemlju, Bosnu i Hercegovinu, ako Bog da. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. U ime Allaha svemilosnog, samilosnog, hvala Allahu gospodaru svjetova. Njemu se zahvaljujemo i od njega pomoć i uputu tražimo. Neka je spas i mir našem poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovoj porodici i svim njegovim ashabima. Gospodaru naš, primi od nas naše ibadete i naša dobra djela, jer ti si zbilja onaj koji sve čuje i koji sve zna. Oprosti nam, o gospodaru naš, ti si onaj koji prašta i samilostan si. Uputi nas i vodi ka istini i putu pravome s bereketom Kur'ana i Ramazana i hurmetom onoga koga si ti poslao kao milost svim svjetovima. Gospodaru naš, ti koji si ovu našu domovinu tako lijepom stvorio i njime te mnogobrojne po njoj prosuo, molimo te da je učiniš sigurnom i slobodnom za sve plemenite ljude. Gospodaru naš, sve naše šehide svojim oprostom obaspi i milošću svojom ih u njihova prostrana staništa uvedi. Strpljivošću njihove najmilije osnaži i put istine i pravde svim ljudima pokaži. Gospodaru naš, ti sve možeš, pa naša prsa prostranim učini i breme koje na našim plećima nosimo lakšaj nam. Dopusti da se istina uzdigne onoliko koliko je potrebno da se laž potisne, usadi u naša srca nadu da poslije tegobe dolazi olakšanje, jer ti si odredio da je s poteškoćom i olakšanje. Gospodaru naš, ojačaj naš džemat i našu zajednicu onako kako si na dan fetha ojačao zajednicu muslimana u Meki. Pomozi nam da budemo postojani u odgovornosti prema sebi, prema domu i domovini, i da budemo tebi zahvalni. Rabbena
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة